Eselamu alejkum i dobro veče. Pratite vijesti. U prvom kvartalu 2018. godine općina Kakanj ostvarila suficit od preko 2 miliona konvertibilnih maraka. Potpisani ugovori o pružanju usluga reemitovanja sa sjednice Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona sa RTV Zenica i NTV IC Kakanj. U džamatu Obre održana radionica za roditelje na temu napredno roditeljstvo. Prihodi od indirektnih poreza u prvih pet mjeseci 2018. godine iznosili su 2 milijarde i 939 miliona konvertibilnih maraka. Na zadnjoj sjednici Vijeća općine Kakanj služba za financije podnijela je izvještaj o izvršenju budžeta općine za prva tri mjeseca ove godine. Prema tom izvještaju, općina je ostvarila pozitivan poslovni rezultat sa suficitom od 2 miliona i 243 hiljade konvertibilnih maraka. Budžet općine Kakanj za 2018. godinu usvojen je krajem prošle godine i nakon dva rebalansa u proteklih pet mjeseci popeo se na 25 miliona 938 hiljada 267 konvertibilnih maraka. Možemo biti zadovoljni sa prihodima. Prihodi su 26% u odnosu na plan. Znamo da bi idealno bilo da 25%, znači oni su veći od planiranih. Također, realizacija rashoda ide normalno malo usporenije jer se radi o početku godine. Većina javnih nabavki nije ni započeta jer su implementacije tek krenule tih projekata u aprilu, maju ili tokom godine, tako da u suštini možemo biti zadovoljni sa finansijskim rezultatom za prvi kvartal ove godine. Nadamo se da ćemo smoći snage i umijeća da privedemo ovu budžetsku godinu i da bude pozitivna kao i prošla 2017. U Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona nakon provedenog postupka javne nabavke upriličeno je potpisivanje ugovora o pružanju usluga reemitovanja sa sjednice Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona sa RTV Zenica iz Zenice i NTV IC Kakanj iz Kaknja. Ove aktivnosti se provode u cilju jačanja transparentnosti rada Skupštine i podizanja kvaliteta informisanja javnosti o radu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, a ovakve ugovore smo ranije potpisali sa drugim lokalnim televizijskim kućama sa sjedištem u Zeničko-Dobojskom kantonu, kazao je predsjedavajući Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Jasmin Duvnjak. Prihodi od indirektnih poreza u prvih pet mjeseci 2018. godine iznosili su 2 milijarde i 939 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 250 miliona konvertibilnih maraka ili 9,3% u odnosu na isti period 2017. godine. Iz sredstava koje je prikupila Uprava za indirektno oporezivanje sa više od 80% finansiraju se svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini, država, entiteti Brčko distrikt, kantoni u Federaciji Bosne i Hercegovine i općine u cijeloj Bosni i Hercegovini. Kada je riječ samo o prihodima prikupljenim u mjesecu maju 2018. godine, Uprava za indirektno oporezivanje je prikupila 650 miliona KM indirektnih poreza, što je za 73 miliona više u odnosu na maj 2017. godine. Nakon izvršenih povrata poreskim obveznicima koji su u prvih pet mjeseci 2018. godine ostvarili pravo na povrat PDV-a u iznosu od 554 milijuna KM, neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima, a to su država, entiteti i Brčko distrikt, iznosili su 2 milijarde i 388 milijuna KM i veći su za 200 milijuna ili za 9,1% u odnosu na prihode koji su sa jedinstvenog računa korisnici dobili u istom periodu 2017. godine. Za finansiranje državnih institucija u prvih pet mjeseci 2018. godine raspoređen je iznos od 306 miliona KM. Ostatak sredstava raspoređen je na način da je Federacija Bosne i Hercegovine dobila 1 milijardu i 272 miliona KM, Republika Srpska 637 miliona i Brčko distrikt 71 milion KM. Pored ovako raspoređenih prihoda, a po osnovu posebne putarine za izgradnju autoputeva 0,10 km, koja se naplaćivala u mjesecu januaru 2018. godine, Federacija Bosne i Hercegovine je dobila dodatnih 6,5 miliona km, Republika Srpska 4,3 miliona i Distrikt Brčko 0,2 miliona km.
Ovo su sredstva prikupljena u februaru, martu i aprilu, a uskoro će se ovim sredstvima dodati i prihodi prikupljeni u maju 2018. godine, tako da se očekuje iznos veći od 120 miliona KM. U džematu Obre održana je treća, a ujedno i zadnja radionica za roditelje na temu napredno roditeljstvo s ciljem preventivnog djelovanja i sprečavanja svih vrsta ekstremnog ponašanja kod mladih. Radionice se realizuju u okviru projekta koji organizuje Uprava za vanjske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Radionice nazvane Napredno roditeljstvo uz imame koji su prošli dio obuke okuplja i roditelje, te ima za cilj jačanje porodice kako bi na vrijeme prepoznali rizične faktore koji bi mogli uticati na razvoj neadaptivnih ponašanja kod mladih. Ovaj projekat pokriva 25 lokalnih zajednica, odnosno džemata, i u projektu nastojimo okupiti mlade ljude, roditelje, ali i imame, u jednu interakciju, jedan odnos koji bi doprinio boljitku cijelog društva i lokalne zajednice. U džematu Obre u proteklom periodu roditelji su zajedno sa imamom prošli 3 radionice na kojima su interaktivno učestvovali i dali svoj doprinos ovom projektu. Ovo je jedan drugačiji način rada, jedna nova metodologija koja omogućava iskustveno učenje, gdje roditelji jedni od drugih uče, razgovaraju, iznose svoje lične doživljaje, određene probleme itd. Jako je zanimljivo, odziv u ove posljednje 3 radionice je bio izuzetno velik. Još jedan od ciljeva naprednog roditeljstva, kako je poručeno sa radionica, jeste jačanje komunikacije roditelja sa mladima kako bi poboljšali svoje životne vještine i lakše izašli na kraj sa izazovima modernog vremena. Dobro dođe da o nekim stvarima razmišljamo u kojima nismo u stvari razmišljali, o osjećanjima djece, njihovim potrebama. Većinom je to užurbani živo, da kažemo, svi mi imamo svojih potreba, svi mi imamo svojih poslova, međutim treba se okrenuti i potrebama svoje djece da bi ih u stvari uputio u život kako bi trebao da bude i u duhu islama i u duhu pravog i ispravnog života. Obuku kroz radionice prošlo je oko 50 roditelja i 10 mladih ljudi. Na ovaj način ojačan je i odnos roditelj mualim koji bi u narednom periodu trebao poslužiti boljoj i kvalitetnijoj komunikaciji. U akademskoj 2018-2019. godini na Mašinskom fakultetu u Zenici će startati drugi ciklus studija iz oblasti meteorologije jedinstven u Bosni i Hercegovini i širem okruženju. Studij će biti organizovan kao jednogodišnji i dvogodišnji, čim završetkom bi se sticalo zvanje magistar mašinstva, odsjek meteorologija. Da bi smanjili rizike od poplava, općina Tešan će provoditi preventivne mjere zaštite od poplava, uređenje vodotoka u smislu čišćenja, produbljavanja, proširivanja, uklanjanja stabala i šiblja iz korita, izgradnju obala utvrda i drugih neophodnih radnji. Općinsko vijeće i općinski načelnik upućuju javni poziv i apeluju na stanovništvo na saradnju u provođenju ovih mjera i na podršku u rješavanju vlasničkih odnosa. Humanitarne organizacije iz Australije i Ujedinjenih Arapskih Emirata u saradnji sa javnom ustanovom Centar za socijalni rad Breza izvršili su podjelu 131 ramazanskog paketa za socijalno ugrožene građane sa područja općine Breza. 9. međunarodni atletski miting Zenica 2018 bit će održan 6. juna na atletskim poligonima Kamberovića polja. Rekonstrukcija staze, koja je koštala oko 100.000 km, je u završnoj fazi. Do sada je svoje učešće prijavilo oko 150 takmičara i takmičarki iz 24 zemlje. Proteklog vikenda je fudbalski klub Rudar Kakanj u posljednjem kolu prve lige Federacije Bosne i Hercegovine na domaćem terenu pobijedio Olimpik sa 3:2 i tako se na najbolji mogući način oprostio od svojih navijača za ovu sezonu. Inače, Rudar je sezonu završio na 7. mjestu sa 42 boda.
U posljednjem kolu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine Rudar je ugostio Olimpik, koji se još uvijek nada u plasmanu u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Zato mu je bila potrebna pobjeda u Kaknju, te poraz Sloge u Živinicama. Na njihovu žalost to se nije desilo. Sloga je sa 3-1 slavila protiv Slavena i tako će od naredne sezone igrati Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Rudar utakmica protiv Olimpika nije igrala značajnu ulogu, s obzirom da je bio u sredini tabele, ali su igrači svakako željeli pobjedu kako bi se na najbolji način oprostili od svojih navijača za ovu sezonu. Domaći su poveli u 10. minuti. Po lijevoj strani prolazi Belmin Čehajić, ulazi u 16-terac i centrira po zemlji. U petercu gostiju nalazi se Mirza Kovač, kome nije bilo teško da pogodi mrežu Dejana Bandovića za prednost od 1-0. U 25. minuti Olimpik dolazi do izjednačenja. Mahir Karić sa 16 metara preciznim udarcem pogađa donji lijevi ugao gola Jovanovića za 1-1. Do kraja prvog poluvremena domaći su imali dvije prilike da ponovo dođu do prednosti. Ovaj pokušaj Bajre Spahića iz 27. minute odlazi za malo preko gola. U sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena i slobodnog udarca pokušava Belmin Kobilica, ali prečka spašava gol Bandovića. U 53. minuti gosti stižu do preokreta. Na polovini Rudara kombinuju Osmanović i Karić. Ovaj drugi prolazi Pendeka, ulazi u 16-terac i pogađa suprotni ugao gola Rudara za 1-2. Domaći se nisu predavali, u 58. minuti prijete preko Kobilice, koji je sve lijepo uradio, prevario odbranu Olimpika i šutirao, ali Bandović je na vrijeme istrčao i spasio svoj gol. U 74. minuti Rudar stiže do izjednačenja. Mrežu Bandovića pogađa Bajro Spahić. Nakon jedne greške i nesporazuma odbrane domaćeg tima, Spahić je ukrao loptu i poslao Bandovića u jednu, a loptu u drugu stranu za 2-2. Kada se činilo da će meč završiti bez pobjednika, u 3. minuti sudijske nadoknade uslijedio je novi preokret. Nakon gužve u 16-tercu Olimpika šutira Spahić, Bandović brani, a odbijenu loptu rezervista Admir Fočo posprema u mrežu za pobjedu domaćih od 3-2. Rudaru je ovo 13. pobjeda, te je još uz 3 remija i 14 poraza sezonu završio na 7. poziciji sa 42 osvojena boda. U Premijer ligu Bosne i Hercegovine ide Sloga i Simina Hana, dok prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine napuštaju Iskra i Travnik. Svoje nastupe proteklog vikenda imali su i judo klub Kakanj, karate klub Sakib Bitić, kao i ženski odbojkaški klub Kakanj. Ovi klubovi su nastupali na određenim takmičenjima i ostvarili zapažene rezultate. U organizaciji odbojkaškog kluba Viktori iz Novog Travnika povodom dana općine Novi Travnik organizovan je 8. po redu međunarodni turnir za seniorke Viktori Cup 2018. Na turniru je učestvovao i ženski odbojkaški klub Arabi iz Kaknja. Zatim tu su bile ekipe odbojkaški klub Inova iz Banja Luke, odbojkaški klub Sarajevo Volej, odbojkaški klub Prijedor, odbojkaški klub Trend Tex iz Prijepolja Srbija, odbojkaški klub Sloga iz Gornjeg Vakufa, odbojkaški klub Ort iz Sarajeva, odbojkaški klub Busovača, odbojkaški klub Kotor Varoš i domaćin odbojkaški klub Viktori iz Travnika. U jakoj seniorskoj konkurenciji 10 klubova mlade odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Arabi iz Kaknja ostvarile su odličan rezultat osvojivši drugo mjesto. Do polufinala odbojkašice odbojkaškog kluba Arabi savladale su odbojkaški klub Kotor Varoš iz Republike Srpske i odbojkaški klub Sloga iz Gornjeg Vakufa, dok su u polufinalu bile bolje od ekipe odbojkaškog kluba Sarajevo Volej iz Sarajeva. U drugom polufinalu odbojkaški klub Ort iz Sarajeva bio je bolji od odbojkaškog kluba Trend Tex iz Prijepolja Srbija. U finalnoj utakmici viđena je odlična igra između dvije najbolje ekipe, odbojkaški klub Arabi Kakanj i odbojkaški klub Ort Sarajevo. Na kraju triumfovale su iskusnije odbojkašice iz Sarajeva. Članovi karate kluba Sakib Bitić Kakanj učestvovali su na 51. međunarodnom karate turniru i seminaru Subotica Open, koji je održan u sportskom centru Subotica, a u organizaciji karate klubova Virtus Seged i Spartak Subotica. Na turniru je učestvovalo 28 klubova i oko 300 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Srbije, Izraela, Japana, Austrije, Hrvatske, Tajlanda i Rumunije. Borci karate kluba Sakib Bitić osvojili su 4 zlatne medalje i to Ilmihana Husagić, Rajza Selimović i Elmin Školj. Ovaj miks tim osvajač je i ekipne zlatne medalje.
Pored osvojenih medalja, ovi takmičari su i položili za zvanja iz karate sporta i to za crni pojas prvi dan. Klub je nagrađen specijalnim priznanjem za razvoj karate sporta učešćem na međunarodnim takmičenjima. Džudo klub Kakanj učestvovao je na 15. međunarodnom turniru Sveti vid koji je održan u Rijeci u Hrvatskoj u dvorani mladosti Trsat. Na takmičenju je učestvovalo 32 kluba sa 454 takmičara iz 7 zemalja Srbije, Hrvatske, Slovenije, Italije, Rusije, Mađarske i Bosne i Hercegovine. Džudo klub Kakanj je nastupio sa 3 takmičara i svi su osvojili medalje. Abid Čatić u kategoriji mlađi kadeti -55 kg srebrna medalja. Almedin Čatić u kategoriji kadeti +90 kg bronzana medalja i Nedim Mašić u kategoriji mlađi kadeti -60 kg također bronzana medalja. Toliko u vijestima, hvala na pažnji i doviđenja.